Na 11. regionalnom sajmu privrede u Novoj Pazovi učešće je uzelo preko 150 izlagača iz Srbije i zemalja iz okruženja sa nekoliko hiljada svojih proizvoda iz poljoprivrede, industrije, hrane i pića i drugih grana privrede. Firma postoji više od 20 godina. Zeolit spada u grupu sredstava za organsku proizvodnju. Firma se bavi inovacijama, pre svega razvojem sopstvenih inovacija u oblasti navodnjavanja i u oblasti prehrambene tehnologije. Kažu da su ovakvi sajmovi dobra prilika za otvaranje novih mogućnosti i novih tržišta. Uglavnom smo na svim sajmovima prisutni, ovde smo 3 godine tek. Znači, praktično, malte ne, smo novi, naravno da pomažu. Dolaze tu ljudi. Dogovaramo se za narednu sezonu, sad je aktuelno setva, znači strnih žita. Mi sticamo okolnosti smo učestvovali na 2-3 sajma u Jagodini, u Novom Sadu i evo sad i ovde. Dosta je ljudi dolazi na sajmove i treba to iskoristiti za promociju firme i naravno proizvoda. I što više da se ljudi druže na tim sajmovima, može dosta dobrih partnerstva da se sklopi. I ovogodišnji regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi bio je dobro posećen. Tokom 2 dana sajma održane su i brojne prezentacije koje su se odnosile na poboljšanje poslovne klime i na mogućnosti za korišćenje sredstava fondova Evropske unije.